Američki izveštaji tvrde da Kina u velikoj meri jača svoj nuklearni arsenal zbog sve većih pretnji Vašingtona Pekingu. Ekskluzivni izveštaj objavljen je u Washington Postu i u njemu se analiziraju satelitski snimci koji navodno pokazuju kako Kina gradi interkontinentalne balističke rakete u svojoj severozapadnoj provinciji Gansu. Također se tvrdi da Kina priprema svoju sposobnost drugog udara i za uzvrat jača svoj nuklearni arsenal. Izveštaj prati aktuelnu temu u američkim vojnim krugovima da Peking predstavlja rastuću nuklearnu pretnju za Sjedinjene Države, a portparol Pentagona John Supley rekao je CNN-u: "Broj čelnici Ministarstva odbrane svedočili su javno govorili o rastućim nuklearnim sposobnostima Kine, dok mi očekujemo da se tokom sljedeće decenije udvostruče." S druge strane, kineska strana je odbacila ove izveštaje i tvrdi da su gradilišta u stvari vetroparkovi. Iako je teško verifikovati ove tvrdnje, također je važno imati na umu da je osim američke histerije, kineski nuklearni arsenal sićušan u poređenju sa američkim. Nije iznenađujuće ukoliko Kina zaista pokrene jačanje svog nuklearnog arsenala usled sve rastuće pretnje i osjećaja opkoljavanja od strane Amerike, ali je neozbiljno optuživati Kinu da započinje novi hladni rat dok svakodnevne pretnje dolaze iz Vašingtona.